Klub mladih Crvenog krsta Gradiška plasirao se na državno takmičenje iz prve pomoći, osvojivši treće mjesto na republičkom takmičenju koje je održano na Palama proteklog vikenda. Bilo je 8 ekipa omladnine, konkurencija je bila veoma jaka, takmičili smo se čitav dan, uzeli smo treće mjesto i time se plasirali na državno takmičenje gdje će konkurencija biti još jača, naporno vježbamo, dosta smo se spremali za to. Ovdje se mora zaista istaći jedan predan i odan rad omladine i kluba mladih koji su svojim zalaganjem, izuzetnim zalaganjem i to dugovremenim zalaganjem postigli i daju ove rezultate koje daju. Zaista se radi o jednom impozantnom rezultatu i o znanju i osposobljenosti ove omladine i ove mladih ljudi da tačno u određenom momentu reaguju onako kako to treba kad se desi neka nesreća ili katastrofa. Ovi mladi ljudi kažu da su im važne i nagrade, ali je još bitnije znanje i iskustvo koje su stekli kao članovi Crvenog krsta. Počela sam stvari da gledam iz nekog drugog ugla i da ni ne pomislim da nekad kad bi se nešto desilo, ne daj Bože, da ne mogu da pomognem ili da okrenem glavu od toga, jer smo ovdje da naučimo što više i da budemo prvenstveno humani i ljudi i da danas sutra mi nečiji život spasimo. Prva pomoć je mene najviše privukla od toga svega, jer imam želju da jednog dana ako nešto, ne daj Bože, se nekom desi da znam da mu pomognem i da mu pružim pomoć, jer danas se dosta dešavaju nesreće i često zbog neznanja ljudi dolazi do umiranja i većih oštećenja ljudskog zdravlja. Državno takmičenje iz prve pomoći biće održano 29. juna na Palama.